Bespilotne letelice iranske proizvodnje koje Rusija koristi u napadima na Ukrajinu i dalje stvaraju velike probleme u ukrajinskom ratnom vazduhoplovstvu. To je izjavio portparol ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva Juri Ignjat u intervju za Ukrajinsku pravdu. Dronovi iranske proizvodnje nam zadaju prave glavobolje, i dalje ih je jako teško srušiti. Kada se dosta njih lansira, svi lete različitim rutama, držeći se blizu zemlje, tako da ih je teško gađati iz aviona. Brzina drona je 150 km na čas, dok borbeni avion leti minimalno 400 km na čas, kazao je Ignjat. Dodao je da Ukrajina ne može da sruši dronove tokom noći koristeći opremu kopnene protivvazdušne odbrane ili mobilne grupe za gađanje. Istakao je i da Rusija namerno raspoređuje ove dronove noću kako bi istrošila ukrajinsku protivvazdušnu odbranu s ciljem da ukrajinske odbrambene snage što više troše rakete u obaranju dronova. Ovo omogućava ruskim snagama da odrede gde se nalaze ukrajinski sistemi protivvazdušne odbrane i da to uzmu u obzir tokom raketnih udara vazduh-zemlja ili mornarice. Ukrajinske snage oborile su 6 bespilotnih letelica iranske proizvodnje Shahid u noći između 10. i 11. juna. Nejasno je koliko je dronova Rusija lansirala.